Đacima čiji roditelji primaju materijalno obezbjeđenje Ministarstva prosvjete i socijalnog staranja obećala su besplatne knjige. Skoro mjesec od početka školske godine ministar rada je rekao da će ih ubrzo dobiti. Nije se odustalo, nego se traži mogućnost za obezbjeđenje sredstava da bi se ti udžbenici nabavili. To se očekuje do kraja godine ove? Ne, očekuje se brzih dana. Skoro tri mjeseca od početka škole, ministra prosvjete iznenadila informacija da besplatne udžbenike još nisu dobila sva djeca. Da knjige kasne gotovo cijelo polugodje, nama su potvrdili u osnovnim školama Vlado Milić i Štampar Makarije. To je sigurno neki lični propust nekog ili roditelja, a očigledno ili direktora škole, ali to ćemo u toku dana riješiti jer je i dovoljan broj knjiga štampan i obezbijeđen i sredstvo za to iz budžeta opredijeljeno. Iako smo tokom dana kontaktirali više podgoričkih osnovnih škola, nismo uspjeli da dobijemo nikog ko bi pred kamerama odgovorio da li su knjige dobili. Nezvanično, više sagovornika nam je potvrdilo da besplatnih udžbenika još uvijek nema. Učenici nižih razreda čekaju nove radne sveske jer stare ne mogu da koriste jer su popunjene. Dok knjiga nema, koriste fotokopije. Neka starija djeca za udžbenike su se snašla iz školskih biblioteka.